U prvih 5 mjeseci rada u ovoj godini rudari su na Drvnu ukupno iskopali 3 792 972 tone uglja, što je na nivou plana. Rudari površinskog kopa Drvno u maju su iskopali 109 095 tona uglja, kažu u službi za praćenje i analizu proizvodnje ogranka TEKO Kostolac. Proizvodni sistemi angažovani na iskopavanju uglja tokom maja radili su samo 4 dana zbog izvođenja planiranih remonta na mašinama i opremi koja je angažovana na iskopavanju uglja. Za potrebe rada termokapaciteta u Svilajncu tokom maja prevezeno je 15.748 tona uglja. U prvih 5 mjeseci rada u ovoj godini rudari su na Drvnu ukupno iskopali 3.792.972 tone uglja, što je na nivou plana. Rudarskim sistemima za otkrivanje uglja u maju je otkopano 4.319.150 kubika čvrste mase. U ovoj godini od januara do maja ukupno je otkopano 15.665.484 kubika jalovine, što je na nivou plana.